Kao i ranijih godina u ovom periodu, saobraćajna policija će sprovesti međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja koja se istovremeno sprovodi u 30 evropskih zemalja koje su članice mreža saobraćajnih policija Evrope, Roadpol. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije od ponedeljka počinju sa sprovođenjem međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja Roadpol, koja će biti usmerena na otkrivanje prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa, kako vozača, tako i putnika, nepropisne upotrebe mobilnog telefona, nepropisnog prevoza dece, kao i drugih prekršaja kojima se ugrožava bezbednost učesnika u saobraćaju. Istovetna akcija je održana i tokom marta prošle godine, a tada je zabeleženo najviše prekršaja nekorišćenja pojasa. U toku marta prošle godine, u istoj akciji, na području policijske uprave u Prijepolju, otkriveno je ukupno 438 prekršaja, od kojih je najviše prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa, 251, a potom i prekršaja nepropisne upotrebe mobilnog telefona, 103. Sredinom februara je sprovedena međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja, koja je bila usmerena na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. U prva četiri dana trajanja akcije, koja je započeta 19. februara na teritoriji koju pokriva policijska uprava u Prijepolju, otkrivena su 193 prekršaja. U toku prošle godine sprovedene su dve iste akcije u kojima je kontrolisano 17 autobusa i 366 teretnih vozila. U njima je otkriveno ukupno 440 prekršaja iz Zakona o radnom vremenu posade i tahografima.